Ja ću nastaviti da govorim o amandmanu koji se tiče rešavanja problema Srba u regionu, izbeglih i prognanih lica. Dobro je poznato da je tokom 90. godina proterano pola miliona Srba iz Hrvatske i pola miliona Srba iz Federacije BiH. Nažalost, brojni problemi su ostali nerješeni. Ja ću pomenuti samo neke od tih problema. I dalje nije vraćeno 40.000 otetih stanarskih prava u Hrvatskoj. Oko 50.000 penzionera ne mogu da dobiju svoje zaostale penzije. Imamo jedno klasično sistemsko otimanje poljoprivrednog i šumskog zemljišta proteranih Srba iz Hrvatske i Federacije BiH. Što tiče Hrvatske, od 1997. godine od donošenja zakona o vlasništvu, Hrvatska se kao država uknjižila kao vlasnik na 800.000 katastarskih parcela poljoprivrednog i šumskog zemljišta. Hrvatska koristi činjenicu da veliki broj Srba na Kordunu, Baniji, Lici, Sjevernoj Dalmaciji, Zapadnoj Slavoni, Istočnoj Slavoni nije bio usladio katastar i zemljišne knjige. Dakle, ljudi su bili posjednici u katastru, ali u zemljišnim knjigama je stajalo da je to ili opšte narodna svojina ili zadružna svojina, ili su vlasnici vođeni njihovi djedovi, pradjedovi, čukundjedovi i tako dalje. Hrvatska je slala dopise na srušene kuće proteranih Srba i na njihove otete kuće da dođu u sud i da uslate katastar i zemljišne knjige. Naravno, ljudi su rasejani širom svijeta, žive u Srbiji, Srpskoj, Americi, Australiji, evropskim zemljama, nisu mogli doći i Hrvatska cinično je upisivala sebe kao vlasnik. To je apsolutno nedopustivo i još jedan apel Evropskoj uniji da pošalje poruku Hrvatskoj da poštuje ljudska prava stotina hiljada proteranih Srba. Hvala.